Malci, pozdrav! Kako ste? Nadam se da vam kiša nije dosadila. Meni ju je preko glave. Ne možeš šetat, ne možeš prat robu, sušit robu. Ajme majko, ajme majko. Ali zato možemo vježbati tako. Za početak ćemo raditi zagrijavanje. Ajmo jednu malu igricu. Raditi ćemo visoki skip i kad ja kažem hop, moramo svi stati i nema mrdanja. Ja vas gledam. Lagano, znači lagano. Ajmo diši malo koljena više. Hop! Nema mrdanja. Ajmo, idemo još jednom. Diši koljena gore. Hop! Dobro, ajmo. Hop! Ajmo. Diži. Hop! Dobro. Sad. Za početak ćemo raditi skokiće. Vidite, sve ćemo raditi na dlanovima, znači nemojte mi prstići ovako da ih ne slavijete, nego na puni dlan. Znači tu smo, kao stav sve, s tim da za početak radimo raširi noge, skupi noge. Radimo 10 ponavljanja. Spremi, hop, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bravo, to ćemo ponoviti 2 puta. Ajmo, znači moramo stati ravno, spremi, hop, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bravo. Sad ćemo raditi trčanje ili penjače. Znači kao da se penjimo na nekom brdašce. Znači na dlanovima smo, jedna noga naprijed, druga nazad i mijenjamo noge. Prvo ćemo raditi polako pa samo malo brže. Hop, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. To ćemo ponoviti još jedno. S tim da ćemo raditi to samo malo brže. Znači tu smo. Hop, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bravo. Vam teško. Nije. Najbolje ste. Sad ćemo raditi suružne skokove. Ići ćemo lijevo, desno. Vidi? Znači tu smo. I sad 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bravo. I to ponavljamo još jedno. Znači tu smo. Ajmo. Hop. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bravo. Sad ćemo raditi ove suružne skokove, s tim da ćemo raditi prema gore, prema dole. Vidi? Znači tu smo. I idemo noge naprijed. Hop, pa nazad. 1, hop, 2, hop, 3, hop, 4, hop, 5, hop, 6, hop, 7, hop, 8, hop, 9, hop, 10. Bravo. I to imamo ponoviti još jednom.
Tu smo. Hop, 1, hop, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bravo. Sad ćemo se malo napiti vode. Gledajte mi sad. Sad ćemo iz niskog skipa lagano raditi visoki skip, s tim da ćemo se pomicati u lijevo. I onda ćemo opet niski skip, pomičemo se u desno. Evo sad će niski skip. Kad ja kažem hop, znači pomičemo se u lijevo, pa niski skip, hop, pomičemo se u desno i to radimo 4 puta. Ide druga, hop, hop, bravo, idemo treća, hop, dobar, hop, dobar, hop, ovo je zadnja, četvrta, znam da noge bole, ali ajmo to izdržati, niski skip, hop, bravo, ovo je bilo jako, jako teško, nadam se da ste uspjeli. E sad, radit ćemo to isto, s tim da ćemo samo zabacivati nogama nazad. Vidi, znači niski skip, kad ja kažem hop, onda zabacivamo pete nazad, opet, niski skip, zabacivamo pete nazad. To radimo 4 puta. Ide druga, hop. Odlično, niski skip. Hop. Dobar. Hop. Dobar. Niski skip. Hop. I imamo još jedno. Hop. I zadnja. Hop. Bravo. Potresimo malo svoje nogice. E sad. Sad ćemo probati raditi iskorake. To smo već zadnji put radili. Napravit ćemo 10 puta na jednu nogu, 10 puta na drugu. Bitno mi je da napravimo veliki korak, klek, dignit se i nazad. Znači ruke su tu na kukovima, veliki korak, klek, pazite samo da vam ovo koljeno ne ide ovako preko prstiju. Nego znači tu ste negdje, da bude ravno. Digni se, noga do noge. Bitno je da ovu nogu koja ostaje nazad, da je ne pomičemo. Moramo znači zalijepiti i nemamo dalje. 2, nazad. 3, nazad. 4, nazad.
5, nazad, 6, nazad, 7, nazad, 8, nazad, 9, nazad i 10, nazad. Sad ćemo to isto napraviti sa drugom nogom. Znači tu smo, iskorak, klek i nazad. Bitno je da ne mičemo nogu koja nam je ostala nazad. Hop, bravo, 3, hop, nazad, 4, nazad, 5, nazad, 6, nazad, 7, nazad i 8, nazad, 9, nazad, zadnji 10, nazad. Bravo. Evo, ja se nadam da ste se zagrijali i idemo sad sa istezanjem. Amo glava gore dole, 4 puta, 4, idemo desno, lijevo, 4 puta, bravo, krug u jednu stranu, 4 puta, 3, 4 i druga strana, bravo. Idemo jedna ruka prema naprijed, znači lijevu ruku prema naprijed, 2, 3, 4, 5, 6, idemo nazad, pazi da ruka bude ispružena, da prsti budu ispruženi, kao da plivamo leđa. Tu smo. 3, 4, 5, 6. Ide druga ruka, ide znači desna ruka, 2, 3, 4, 5, 6 i nazad, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bravo. Sad ćemo raditi oba dvije ruke, prvo 4 kruga bez skoka, pa 4 kruga sa skokom. Ići ćemo prvo prema naprijed. Znači rekli smo 4 kruga bez skoka. 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Idemo nazad. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 4. Bravo. Idemo sad krugovi. Znači 4 kruga u jednu stranu. 3, 4. Idemo u drugu stranu. 1, 2, 3, 4. Bravo. Idemo skupi noge. Koljena. 1, 2, 3, 4. I druga strana. 1, 2, 3, 4. Odlično. Idemo sad raširiti noge. I radimo oba dva kruga prema vanka. 1, 2, 3, 4. Prema unutra. 1, 2, 3, 4. Odlično. Idemo sad stopala. Znači, 1, 2, 3, 4. Druga strana. 1, 2, 3, 4. Idemo desna noga. 1, 2, 3, 4. Druga strana. 1, 2, 3, 4. Odlično.
Gledajte mi sad. Spustit ćemo se dole, kao da sjedimo. Rekli smo ruke na koljena. I šetat ćemo 4 koraka tamo, 4 koraka prema nazad. To ćemo raditi 4 puta. Znači tu smo. 1, 2, 3, 4 i nazad. 1, 2, 3, 4. 4 puta. Ovo je bilo prvi. Ide drugi. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Krenut ćemo se na ovu stranu. Da bolje vidite. Znači tu smo. 1, 2, 3, 4. I nazad. 1, 2, 3, 4. Imamo još jedan. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Bravo. Noge malo bole, ali mora da boli. Idemo dole na pod. E sad, možete skinuti svoje tenisice. Možete i prije. A bilo mi je ledeno nogama. E sad, stopalo na stopalo, ravno leđa, radimo leptiriće. Meni je baš draga ova vježba, možete malo duže. Lijepo sjediš, radiš leptiriće, zamišljaš livadu, sunce, ajme, još ako si negdje blizu mora, i jedeš lubenicu. Meni ti je lubenica najdraže voće. A u brodići, baš se u brodiću ne mogu voziti. Ajme, sva mi je nekakva muka. Ali ribu obožavam jesti. Obožavam. Dobro. E sad, idemo raširiti noge. Uhvatimo jedno stopalo. Može, hop. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ide druga noga, odnosno ruka. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bravo, sad ćemo skupiti noge i idu oba dvije ruke. Ajmo, hop, najuzimo. 1, 2, 3, ruke uz uši, kao da bivaš delfin. 4, 5, 6. Bravo. E sad, idemo noge kravu. Danas ćemo raditi 15 puta. Ja mislim da vi to možete. Ajde mi pokažite. Znači tu smo, spremni, hop, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Odmori. Udah na usta, pušemo na nos. Druga. Spremi. Hop. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Bravo. Znači, udah na usta, puši na nos. Idemo još jednom. Udah na usta, puši na nos. Idemo sa škarice. Isto radimo 2 puta po 15. Spremni, hop. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5,
4, 3, 2, 1. Odlično. Udah na usta. Spuši na nos. Još jednom. Udah na usta. Ispuši na nos. Idemo druga. Spremi. Hop. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Bravo, najbolje ste. Udah na nos. Ispuši na usta. I imamo noge delfin. Tamo. Tu smo. Spremi. Hop. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bravo. I imamo još jedno. Nema stajanja, nema prekidanja. Kad ja krenem, krećete i vi. Kad ja stanem, stajete i vi. Ok? Druga. Spremi. Hop. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bum! Odlično. Idemo sad na noge, imamo čučnjeve. Radimo 2 puta po 15 čučnjeva. Znači ruke su tu. Spremi. Hop. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 i zadnji 15. Odlično. Napit ćemo se malo vode. I imamo još jedno. Znači tu smo. Spremi. Hop. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Odlično. I imamo još svijeću most, s tim da ćete svijeću zadržati 5 sekundi, ajmo probati bez pomoći ruka i most. Kako ispadne. Rekao bi moj Matej, kako bude, bude, šta ćemo sad? Tu smo. Spremi, hop, digni gore, 1, 2, 3, 4, 5. Spusti, pa ćemo ponoviti još jednom. Spremi, hop, 1, 2, 3, 4, 5. Spusti. Imamo još napraviti most. Znači tu smo, ruke tu, digni, 1, 2, 3, 4, 5. Spusti. Još jednom i gotovi smo. Amo, spremi, hop, 1, 2, 3, 4, 5. Bravo društvo! Nadam se da je to bilo dobro, da ste uspjeli odraditi
I za kraj imam jedan zadatak. Nadam se da će vam se svidjeti i da ćete ga uspjeti napraviti. Radit ćemo stoj na glavi, ali samo prvu fazu. Nećete noge ispružiti, noge će ostati zgrčene. Nemojte ništa raditi na silu, nemojte se odgurivati, nego lagano samo podignite noge od poda i probajte kontrolirati pokret. Naravno, kad to budete raditi, onda recite mamama i tatama da božićnu jelku pomaknu negdje. Da ne bude voća sukuda po kući. Znači, probajte to napraviti, šalim se, probajte to napraviti negdje gdje imate barem 2 metra prostora. Znači, vaša 2, ajde 3 velika koraka. Je li može? Čisto radi sigurnosti. I radite to na mekanoj podlozi, ne na krevetu, nego na tapitu negdje. Evo ovako. Tu smo. Znači, ne na prstiće, nego na puni dlan. Podignemo se na prstiće od nogu, pa kleknemo, stavimo glavu i lagano se podižemo prema gore, znači dižemo guzu i dižemo stopalo od poda. Znači tu smo, samo lagano. Znači tu. Lagano držimo 1, 2 i lagano se spustimo. Nadam se da nije bilo teško. Evo još jedno, znači nemojte se odgurivati jako od poda, nego samo lagano. Evo još jednom iz ovog kuta. Znači stavimo tu, dignemo se na prste, spustimo koljena, stavimo glavu i lagano, znači lagano. I spustimo se dole.